Dobar, maša Allah. Hajde, hajde, Adane, pokaži nam. Vidio sam sušća, nekako. Evo na jezero Mošćanica. Toliko je čišćenje. Da li nagrade ovu djecu ovdje? I omladnu. Ne, ando ne. Nemoj, nemoj. Mašala. Hajde, hajde ekipa, hajde ekipa, hajde gore, gore, nastavite. I da kupuj, alo, šta je, hajde. Bravo, bravo, momci. Da ne gledat će baci ljudi. Na ruči sad ljudi, pida. Hajde, ma, bolje to, vađe. Uj, alaj, smrdi. Smrdi, pa pive, bete. Hajde, za dobro, da se. Evo. Nije fora bez vesela. Mašallah. Ti jesam, bila na Titaniku. Jel ti se svidio Titanik? Jalla! Jalla! Dalje, hajde, hajde Adane, pokažem kak se radi. Bravo, maša Allah. Dobar, maša Allah. Hajde, hajde, Adane, pokaži nam. Možeš, bujrum, hajde, hajde, hajde. Enise, gdje se, Enise, Enise. Možda 7, 6, 7, kaže onaj, mali posao, ne mora. Maša Allah, većine se jede na izletu, alhamdulillah, šukra da Allah nagradi donatora. Maša Allah, evo, Mošćanica jezera, svit koji raste u jezeru, gledajte korene. Ima 2 metra, subhanallah. Maša Allah. Vraćanje kući. Mašallah.